Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Mladen Ivanić članovi su predsjedništva Bosne i Hercegovine sljedeće 4 godine, govore podaci nakon izbrojanih svih glasova sa opštih izbora u BiH. Predsjednik entiteta Republika Srpska ostaje Milorad Dodik sa samo 1% glasova više od Ognjena Tadića. Centralna izborna komisija objavila je i raspodjelu mandata u parlamentu. Kada je riječ o predstavničkom domu državnog parlamenta iz Federacije Bosne i Hercegovine se biraju 2/3 poslanika. 9 će ih imati SDA, Demokratska fronta 5, SBB 4 kao i koalicija predvođena HDZ-om BiH. 3 poslanika imaće SDP Bosne i Hercegovine, a po jednog HDZ 1990. BPS i ASDA. Iz Republike Srpske bira se 1/3 poslanika Skupštine BH parlamenta. SNSD će ih imati 6, a SDS 5. Po jednog poslanika imaće koalicije PDP-NDP, zatim DNS, NS, SRS kao i SDA. Kada je riječ o parlamentu Federacije BiH, SDA će imati 29 poslanika, 16 SBB, DF 14, koalicija predvođena HDZ-om BiH 13, SDP 11. U parlament tog entiteta ulaze i HDZ 1990, BPS, Stranka za BiH i ASDA, Naša stranka i Laburisti. U Narodnoj skupštini Republike Srpske najviše poslanika 29 imaće SNSD. Slijedi SDS sa 24. Koalicija predvođena DNS-om osvojila je 8 mjesta, PDP 7. Sa po 5 poslanika u Narodnu skupštinu Republike Srpske ulaze koalicija Domovina, Narodni demokratski front i Socijalistička partija.